Trebamo, kažeš, najprije tražiti kraljevstvo nebesko, kraljevstvo Božje. I tražimo li to, onda dobivamo i sve ostalo. Trebamo i oprostiti svima, sa svima se pomiriti, ako hoćemo da nam molitva dobre do Gospodina Boga. Zato nam je potrebno moliti ponizno, ustrajno i postojano. Hvala ti, Gospodine, što obećavaš da ćeš odgovoriti na naše molitve koje su u skladu s tvojom voljom. To nas ohrabruje da i dalje molimo, tražimo, kucamo za nas i za sve koje se preporučuju našim molitvama. Hvala ti, Isuse.